Kada bi ljudi usavršili ove vrline i znali cijeniti, čuda bi se događala, a Sotona bi gubio. Oružja protiv njega jesu milosrđe, poniznost i poslušnost. Svetoj Mirjam iz Betlehama sam Sotona i ovo otkrio. Ona je poznata kao glasnica Duha Svetog, a proglasio je svetom Papa Franjo. Ona je uz Božje dopuštenje 40 dana vodila bitku protiv Sotone. Pobjeđivala ga je uporno, pobjedila je sve kušnje, a ovo je bila njezina tajna. Svaki puta kada bi nju Sotona optuživao, navodio njezine grijehe, ona bi mu rekla ovo, da ja nisam ništa doli grijeh, ali uzdam se u milosrđe Božje. Sotona se na to jako uzrujao, bitka je bila žestoka. Rekao je, znate li zašto je mala tako jaka? Zato što korača stopama svoga učitelja. Također jednom je navodio protiv crkve, ali ona je rekla, ja volim crkvu, crkva je moja majka i ona će ti smrskati glavu. Moja crkva neće propasti, onaj koji će propasti biti ćeš ti, Sotono. Sotono je kušao i na području poniznosti i poslušnosti, jer ga to pobjeđuje. Otkrio je kako se boji ljudi koji gaje veliku poniznost i poslušnost, da su to ljudi koji će ga poraziti. A Mirjam je otkrila što je zapravo poniznost, a što oholost. Sveta Mirjam otkriva i kaže, oholost, nju sve izluđuje, sve je dosadno, sve je ljuti, sve je ponižava. Oholost je revolt, sve revoltira, sve žalosti. Ona i u ovom budućem svijetu nosi sa sobom samo tjeskobu, ali poniznost i u ovom i u budućem svijetu nosi samo radost i zadovoljstvo. Sotona je jako želio frustrirati svetu Mirjam, međutim, Gospa je poručila na poniznost, te je rekla uvijek budi zadovoljna. Ponizno se s ničim ne uznemiruje, ona je uvijek sretna. Što god da ti se dogodi u životu, ostani zadovoljna i uvijek nađi razlog za zahvaliti. I tako ćeš se boriti protiv trpljenja, protiv frustracija. Jer Sotona želimo da idemo protiv Božje volje. A Božja volja je da ostanemo zadovoljni i u svemu zahvaljujte stoji u Bibliji. Stoga Sotona namjerno stavi situacije oko nas u kojima nas želi sfrustrirati, da postanemo nezadovoljni. I kad smo takvi, kada kukamo, kad smo nezadovoljni, kada se žalimo, onda idemo protiv Božje volje koja kaže budi zahvalan, budi zadovoljan. Gospodin je također jednom otkrio ovo Mirjam, a možda vam pomoći svima. Rekao je, pogledaj crva koji je pod zemljom. Dok je taj crv u zemlji, on je siguran, ali ako se pokaže, zgazit će ga. Poniznost je kraljevstvo Božjeg srca. Poniznost je sa svime zadovoljna. U svom srcu posvuda nosi tu poniznost i nosi Gospodina. Iskreno poniznost srca daje Bog, ali djela su potrebna. Istinski ponizni ljudi ne brini su oko toga što drugi ljudi o njima misle, koliko i drugi cijene, ni na koji način ih prosuđuju, na koji način ih gledaju. Oni su tu da vrše Božju volju i budu zadovoljni. Ne veličaju sebe nego Gospodina. Zanimljiv je razgovor između Isusove svetice. Isus govori Mirjam, pokaži mi jednog svećenika koji traži samo mene i ništa za sebe. Ono koji se ne trudi da lijepo propovjeda zbog slušatelja. Mirjam je rekla, ma ima svećenika, ima svetih svećenika. A Isus je rekao, kad bi se našao samo jedan koji je potpuno slobodan od samoga sebe, koji ne traži ništa osim slave Bože, takav bi čudesa činio. Čuda bi se stvarala u njegovim rukama. Evo dakle, goleme moći poniznosti koju ignoriramo. Drugo oružje je poslušnost.
Mirjam je govorila, uvijek podložite svoju volju Božoj i svojim poglavarima. Nikada ne prigovarajte. Bog ne voli neposlušne duše. Ne možete se cijekati s Isusom. Ako radite već za njega, činite to u potpunosti. Odbijte biti mlaki. Isus ne voli one koji su napola. Duša koja ne daje sve jest mlaka i on će ispljuniti iz usta, piše u Bibliji. Poslušnost te čuva od zamki zloga. Bili su to citati iz knjige Sveta Marijam iz Betlehama, glasnica Duha Svetoga. Kad nam sve ovo što smo čuli bude poticaj na poniznost, na poslušnost i na djela milosrđa. Kad nam sve ovo bude na duhovnu izgradnju. Oslobodi nas mlakosti, Gospodine.